Klinika Fitofarmacija preporučuje. Kao što naši poljoprivredni proizvođači znaju, praktično se završava period intenzivne zaštite u zasadima jabuka. Naime, došlo je do 100%-nog izbacivanja askospora iz prezimelih askusa, tako da naši poljoprivrednici, naši komitenti koji su do sada imali adekvatnu zaštitu, pravilno primjenjivali sredstva za zaštitu bilja u smislu njihovog odabira, dozacija i vremena primjene, sada imaju ovakvu situaciju kao što može i na snimku da se vidi. Nakon ovih intenzivnih mjera zaštite moramo da se vratimo ishrani kao sljedećem zadatku koji naši poljoprivrednici imaju. Obzirom da savremena poljoprivreda, a naravno i kupci koji će biti konzumenti ovakvih proizvoda, traže izuzetno kvalitetne plodove, naši poljoprivredni proizvođači imaju obavezu da takve proizvedu i naravno u što većoj količini. Zbog toga, naredni period mora da se karakteriše visokom, odnosno čestom primjenom foliarnih đubriva na bazi kalcijuma. Šta praktično kalcijum radi u biljci? Kalcijum je strukturni element ćelije i samim tim neophodan za rast, razvoj, kako same biljke, posebno plodova. Naime, bez kalcijuma, koji su, kao što smo rekli, ugrađeni u strukturu ćelija, nema tvrdoće plodova, nema kvaliteta plodova, a posebno nema čuvanja plodova. Svi znamo, gorke pege su najeklatantniji primjer nedostatka kalcijuma u jabuci. Zašto prvo dolazi do nedostatka kalcijuma? Razlozi za njegov nedostatak su mnogi. Od samog nedostatka u zemljištu, pa preko nepovoljnog vodnog režima, naime prilikom velikih i obilnih padavina dolazi do njegovog ispiranja, i sve te situacije možemo da prebrodimo foliarnim korišćenjem, znači foligal kalcijuma. To je jedno mineralno vodorastvorljivo đubrivo za foliarnu primjenu sa sadržajem od 15% kalcijuma, gdje u višekratnim navratima, znači od 5 do 7 puta do faze berbe, možemo da nadoknadimo eventualni nedostatak kalcijuma. Koji je period primjene ovog preparata u zasadima jabuka? Praktično od fenofaze precvetavanja, znači od samog formiranja plodova pa do berbe plodova. U prvim fazama, znači formiranja plodova, kada dolazi do deljenja oplođenih ćelija, stvara se praktično određeni broj ćelija koje će predstavljati plod sutradan, naravno da je povećana potrošnja, odnosno ugradnja kalcijuma u sam plod, i kasnije tokom generativnog porasta plodova sa samim izduživanjem i povećanjem ćelija, naravno da se javlja i još uvek potreba za povećanom količinom ugradnje tog kalcijuma. Foliarnim, kao što sam rekao, dodavanje, količina primjene ovog preparata je 2 do 3 litra po hektaru, a znači periodi primjene su na 7 do 10 dana zajedno sa redovnim merama zaštite. Posebnu pažnju treba da obratimo kod sorata koje su sklonije krupnijim plodovima, kao što je zlatni delišes, kao što je gala, kao što su crveni delišesi, gdje se nedostatak kalcijuma jako odražava na kvalitet plodova. Tokom sezone treba da se odradi ili analiza lista ili analiza ploda. Na taj način imamo tačne podatke o količinama koje su ili u suvišku ili koje su u manjku, i na taj način možemo i da doziramo foliarna đubriva. Foliarna primjena kalcijuma je praktično sada jedini izbor. Njegova apsorpcija i njegov transport iz zemljišta preko korena, stabla do lista i ploda je jako otežana. Zbog toga korištenjem foligal kalcijuma doprinosimo, da kažem, momentalno pristupačnom kalcijumu i njegovoj ugradnji u plodove. Još jednom pominjem, količina primjene 2 do 3 litra po hektaru u svako redovno tretiranje, znači 5 do 7 puta do berbe. Galenika Fitofarmacija, 60 godina sa vama. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.